Na kraju smo još jedne radne sedmice, a ovo su priče za danas. U Doboju je održana sjednica gradske organizacije porodica poginulih i zarobljenih boraca i nestalih civila. Više detalja sa ove sjednice donosimo u narednim minutama. Doboj potražuje 9 lica koja su tokom ratnih dejstava nestala na području Ozrensko-Vozlučkog ratišta, iako je njihov broj daleko veći, rekao je predsjednik Dobojske organizacije porodica poginulih i zarobljenih boraca i nestalih civila. Riječ je o licima koja su kao nestala prijavili članovi porodica, a procjenjuje se da je broj stradalih daleko veći. Ne možemo da pronađemo i nikako, jer ne mi ne može i da pronađe tim vlade Republike Srpske, ne mogu i da pronađu organi koji se profesionalno bave time. To je toliko problematično da je vrlo teško o tome govoriti. Neko je našao dio skeleta, neko je našao nogu, neko je našao odjeću njegovu, a nije ništa više. Prema podacima Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske na samom Ozrenu nestalo je 409 žrtava, od kojih se traga za još 126. Iz ove dobojske organizacije rekli su da nisu zadovoljni dinamikom pronalaska nestalih i zato krive Institut za nestala lica u Bosni i Hercegovini. Kada u pitanju naš ovaj dio Ozrena i ovo to stoji, mi znamo da je bilo tih žrtava, znamo da su pojedine lica ostala na Ozrenskom ratištu, no međutim do današnjeg dana ne može se zbog raznoraznih administrativnih prepreka doći do tih terena, ne može se doći do tih lokacija. Neke su sakrivene, neke su premještene. Među tačkama izvještajne skupštine gradske organizacije porodica poginulih i zarobljenih boraca i nestalih civila Doboj bio je izvještaj o radu i finansijskom poslovanju za 2018. godinu, kao i planu i programu rada za ovu godinu. U okviru projekta socijalizacija djece Republike Srpske iz Doboja je na ljetovanje u Bečić otputovala grupa od 30 djece sa pratećim osobljem. Dobojski mališani boravit će na Crnogorskom primorju 10 dana. Desetodnevnom boravku na moru dobojski mališani se itekako raduju. Dok su sa nestrpljenjem čekali polazak, sa nama su podijelili sreću i radost te su ispričali šta će sve raditi tokom trajanja ljetovanja. Neka djeca će po prvi put da uživaju u morskim čarolijama, a neka od njih su bila već ranijih godina u sklopu istog projekta. Idem drugi put, jednom sam išla kad sam bila kod tetke, a ide moja drugarica i ja sam jako sretna što idem. I baš mi je drago, eto. I bit ću s tom mojom drugaricom, ja nam je, idem s njom i u razred i baš sam vesela. Ujutru imamo vježbe, a imamo i ovako turnire, podijelimo se u dvije ekipe pa igramo košarku, futbal, tenis, sve ostale stvari i onda ekipa koja pobjedi dobije diplomu. Djecu su ispratili roditelji koji kažu da je od velikog značaja za višečlane porodice što se realizuje ovaj projekat, jer bi teško mogli da priušte svojoj djeci putovanje na more. Znači puno za višečlane porodice, jer to je prvi put da on ide na more iz porodice. Eto, dobro je kad se neko brine, drago nam je kad tako ima nešto da se organizuje. Ovo je druga grupa djece iz Doboja koja je ove godine otputovala u Bečiće u sklopu projekta socijalizacija djece Republike Srpske. U ovoj grupi otputovalo je 30 djece u pratnji tri vaspitača i jednog roditelja. Tu su pretežno djeca iz socijalno ugroženih kategorija stanovništva, djeca sa posebnim potrebama, djeca dobri đaci i djeca iz višečlanih porodica. Cilj inače ovog projekta je socijalizacija djece, da djeca upoznaju znači nove kulture, da sklapaju nova prijateljstva, jer na ljetovanju će biti djece iz svih krajeva Republike Srpske. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić ispratio je mališane, poželio im ugodan boravak na moru te im je uručio prigodan džeparac. Javni fond za dječju zaštitu Republike Srpske realizuje projekat socijalizacija djece u Srpskoj još od 2002. godine. Toliko za ovu radnu sedmicu. Uživajte u predstojećem vikendu. Do gledanja.